Ministarstvo prosvete Republike Bugarske objavilo je spisak slobodnih mesta za upis studenata bugarskog porekla koji žive van granica te države. Ovaj upis uređen je 103. uredbom koja studentima daje pravo na stipendiju i studentski dom. Na osnovu plana za školsku 2014-2015. godinu za buduće studente bugarskog porekla iz Srbije predviđeno je 90 slobodnih mesta na univerzitetima u Sofiji, Plovdivu, Blagojevgradu, Plevenu, Velikom Trnovu i Varni. Izbor profila ove godine je raznovrstan. Novina je da ove godine ima 4 slobodna mesta za upis na medicinu, 2 za stomatologiju i 3 za farmaciju. Budući studenti iz Srbije mogu upisati i obrazovne profile kao što su ekonomija, pravo, informatika, pedagogika, dizajn i drugo. Spisak svih profila može se naći na sajtu Ministarstva prosvete Republike Bugarske. Ovogodišnji upis predškolaca ukazuje na to da je natalitet u našoj opštini i dalje u opadanju. Ovome u prilog govori podatak da će broj predškolaca biti manji za 10 dece u odnosu na tekuću godinu, čiji je broj 52. Iz predškolske ustanove Dečja radost kažu da je upis predškolaca zvanično završen i da će u školskoj 2014. i 2015. godini broj upisanih biti znatno manji. Iz spomenute ustanove podsjećaju da se upis dece vrši do početka školske godine. Do sada je upisano 16 predškolaca u Boslegradu, 14 u selu Rajčelovci i po jedan u selima Zli Dol, Gložje, Gornja Ljubata, Donje Tlamino i Gornja Lisina. U predškolsko obrazovanje se upisuju deca rođena od 1. marta 2008. do 28. februara 2009. godine. Republički sekretarijat za obrazovanje i dečju zaštitu očekuje oko 15.000 predškolaca u zemlji. Mlada pesnikinja iz Boslegrada, Jugoslava Aleksandrov, izdala je svoju drugu zbirku ljubavnih stihova sa naslovom Neodoljiva želja. Njen dosadašnji rad nagrađen je diplomom Kulturno-informativnog centra za poseban doprinos razvoju bugarske poezije. Ova zbirka pesama je u stvari nastavak moje prve knjige, Noćni leptir, i rezultat je mojih nadahnuća zadnjih 5 meseci, rekla je za naš program ova talentovana autorka ljubavne poezije, apsolventkinja Univerziteta UNSS u Sofiji. Nova zbirka pesama sadrži 2 ciklusa, Neodoljiva želja i Hladna toplina, sa ukupno 60 stihova i 2 priče. Izdavačka kuća je i ovog puta univerzitetsko izdavaštvo Paisi Hilendarski iz Plovdiva, rekla je Aleksandrova i dodala da će se stihovi naći u Narodnoj biblioteci Hristo Botev i u školskoj biblioteci osnovne škole u Boslegradu već od narednog meseca. Na leto će iz štampe izaći još jedna njena knjiga, reč je o prozi, koja će također biti ljubavne tematike, otkrila nam je pesnikinja Aleksandrova. Srpska pravoslavna crkva i pravoslavni vernici 29. maja slave Vaznesenje Gospodnje, Spasovdan. Tim povodom će se u svim eparhijama služiti sveta liturgija, rekao je za naš program Zoran Stojanov, starešina crkvene opštine Boslegrad. Po njegovim rečima, u hramu Vaznesenja Gospodnje u selu Rajčilovci liturgiju će služiti sveštenik Jovan Stanojkov sa početkom od 8 časova. U Boslegradskoj crkvi Roždestvo Presvete Bogorodice i crkvi Vaznesenja Gospodnje u selu Donja Ljubata liturgiju će služiti protonamesnik Zoran Stojanov. U Boslegradskom hramu liturgija počinje u 8, a u Donjoj Ljubati u 10 časova, rekao je Stojanov i dodao da će u toj mesnoj zajednici od 11 časova početi seoska slava. Za sutra od 11 časova na sportskom terenu Peskara zakazan je tradicionalni kros RTS-a kroz Srbiju. U osnovnoj školi Georgije Dimitrov u Boslegradu kažu da će časovi biti skraćeni, a da će najpre od 11 časova trčati najmlađi, nakon čega će se nadmetati učenici viših razreda. U osnovnoj školi kažu da ova najveća dečija trka u Evropi promoviše vrednost zajedništva, motivacije, zabave i izdržljivosti među osnovcima. U trci će učestvovati i učenici gimnazije. Ovo sportsko nadmetanje, 23. po redu, održava se u svim gradovima i opštinskim centrima širom Srbije. Generalni pokrovitelj krosa je Ministarstvo prosvete, nauke i tehnološkog razvoja. U našoj opštini sutra promenljivo oblačno uz moguće prolazne grmljavine. Jutarnja temperatura vazduha 12, najviša dnevna 23 stepena. Na momente će duvati severozapadni vetar brzinom do 1 metra u sekundi.